Ruska mornarica dominira Crnim morem još od početka, a obnavljanje borbe oko Zmijskog ostrva pretvaraju se u pravu bitku za kontrolu nad severozapadnom obalom, dok je u toku velika ofanziva na Donbas. Dok ukrajinska vojska navodi da su ruske snage izvršile napade na više od 40 gradova u Donbasu, utorak je počela ofanziva na posljednji džep otpora oko oblasti Lugansk, kako je sukob ušao u četvrti mjesec. Rusija je odsekla Ukrajinu od Azovskog mora sredinom marta, a sada je fokus ponovo pao na Crno more, u kojem ukrajinske snage pružaju nesmanjen otpor uprkos ruskoj dominaciji. Ruski ratni brodovi odsekli su od sveta ključne luke poput Odese, Čornomorska i drugih, pa se snabdevanje može kretati samo kopnenim, manje efikasnim putevima, a cenu toga, kako je rekao ukrajinski ministar poljoprivrede Mikola Solski, plaćaju ljudi širom sveta. U sredu je Rusko ministarstvo odbrane reklo da luka u Mariupolju nakon deminiranja normalno radi i da je spremna da razgovara o deblokadi ukrajinskih luka za brodove koji prevoze hranu ukoliko se Moskvi ukine deo sankcija. Ali borbe se i dalje vode oko sićušnog ili ključnog dela Crnog mora, koji bi Rusiji omogućio dominaciju nad njegovim severozapadnim delom. Britansko ministarstvo odbrane je početkom maja navelo da se na strateški važnom Zmijskom ostrvu nastavljaju sukobi i da je Rusija tamo u više navrata pokušala da ojača svoj garnizon koji se tamo nalazi. Ukrajina će se boriti za udaljeno Zmijsko ostrvo u Crnom moru koliko god bude potrebno. Ko kontroliše to ostrvo može u bilo kojem trenutku da blokira kretanje civilnih brodova u svim pravcima ka jugu Ukrajine, poručio je ranije ovog mjeseca načelnik obaveštajne službe ukrajinske vojske Kirilo Budanov. Ruska mornarica dominira Crnim morem, a najveći razlog tome je što je Ukrajina izgubila 3/4 ili više svoje mornarice 2014. Njena jedina preostala fregata je namjerno potopljena nekoliko dana nakon početka invazije kako bi se sprečilo njeno zauzimanje. Guardian je objavio da je kod obale Rumunije unazad nekoliko dana iz voda izvučen uništeni ukrajinski dron TB2, što je sigurno posljedica neuspelo, kako je Forbes to ranije opisao, upečatljivog pokušaja da se povrati Zmijsko ostrvo početkom ovog mjeseca, kada su najbolji borbeni avioni ukrajinskog vazduhoplovstva i naoružani dronovi izveli napad na ostrvo veličine svega 17 hektara. Tokom vikenda, kako je rekla ukrajinska mornarica, Rusi su upozorili brod pod zastavom toga koji je prolazio blizu Zmijskog ostrva da napusti teritorije vode Rusije ili će upotrijebiti oružje. Ovo je nezakonito prisvajanje ukrajinske teritorije, dodala je mornarica.